Neki ljudi imaju dar da uvek budu na pravom mestu. Ne na bini, ne pod reflektorima. Oni biraju pozicije odakle se stvarno vodi igra. Danas su lobisti, sutra savjetnici, preko sutra investitori. Nikad im ne vidite sve karte na stolu, ali uvek su za stolom. Jedan od takvih je i čovek o kome večeras govorimo. Rođen u Beogradu, školovan u Londonu, prijatelj kraljeva i prinčeva. Potomak porodice koja je dala ruskog generala i ljude od poverenja kralja Nikole. Ali i čovek koji je krenuo svojim putem. Zovu ga John Kennedy. Ovo je njegova priča. Rođen je u Beogradu u 1965. godine, kao Jovan Gvozdenović. Otac mu je iz stare crnogorske porodice Gvozdenović, majka Škotlanđanka čije je devojačko prezime bilo Kennedy. Ovo prezime će mu kasnije otvoriti mnoga vrata. Dodao ga je svom i od Jovana Gvozdenovića postao John Gvozdenović Kennedy. Porodica Gvozdenović ima svoju težinu. Njegov pradeda, general Anto Gvozdenović, bio je crnogorski, ruski i francuski general. Prvi ambasador Crne Gore u Vašingtonu, predsjednik crnogorske vlade u egzilu i prvi veliki kancelar ordena knjaza Danila I. Uspostavljen 1853. godine za zasluge u borbi za nezavisnost Crne Gore. Predstavljao je najviše odlikovanje dinastije Petrović-Njegoš. Dok je knjaz Danilo I bio osnivač, kasnije je, reorganizacijom od strane Nikole I, funkcija velikog kancelara ili najviših nosilaca ordena često bila vezana za člana kraljevske kuće ili istaknute ličnosti. U intervju iz 1996. godine, kada su ga pitali o vezama sa Karađorđevićima, Kennedy će objasniti. Petar Gvozdenović oženio se Jokom Vukotić, koja je bila tetka Zorke Petrović-Njegoš. Zorka se udala za princa Petra od Srbije i rodila kralja Aleksandra. Eto, to su veze. Kaže da je to jednostavno i neuzbudljivo objašnjenje. Možda jeste, ali u svetu u kome se stvaraju i ruše imperije, ponekad je dovoljno imati samo pravo prezime. Beograd. Godina 1991. U Srbiju, koju Zapad tek počinje da optužuje za paljenje balkanskog ratnog požara, stiže mladić od 26 godina. Predstavlja se kao lični sekretar princa Michaela od Kenta, rođaka kraljice Elizabete. Kaže da je uticajan u podmlatku partije Margaret Thatcher i da je kandidat za britanski parlament. Na beogradskoj televiziji predstavljaće ga kao srpskog prijatelja. On se neće braniti. Biće redovan gost narednih nekoliko godina. Posredovaće u susretima britanskih političara sa vođama bosanskih Srba. Opozicija u Srbiji tvrdiće da mu kancelariju u Londonu plaćaju srpske vlasti, između 170 i 220 hiljada funti, dok će on to odlučno poricati. Jula 1992. u Westminsteru se održava konferencija za štampu. Pored Radovana Karadžića sedi John Kennedy. Zajedno dele novinarima dokument. Zove se Koncentracioni logori u Novoj Evropi. U njemu se navodi da muslimani drže Srbe u 20 logora, 6.000 ljudi samo na stadionu Koševo. U jeku rata informacija je odjeknula i Kennedy je postao čovek od poverenja. Prema pisanju britanskih medija, on je organizovao sastanke između britanskih poslanika i srpskih lidera. Dovodio je političare u Beograd i na Pale. U to vreme za Britance je bio čovek koji uživa poverenje Srba, nekoga ko ima pristup Karadžiću i Miloševiću. Za zvanični Beograd je, s druge strane, bio glas u Londonu. Njihov čovek koji će preneti istinu ne baš prijateljski nastrojenom zapadnom establishmentu. Posle konferencije u Westminsteru, Kennedy ne nestaje. Naprotiv, postaje sve prisutniji. Associated Press ga 1992. godine identifikuje kao savjetnika Radovana Karadžića, koji učestvuje u pregovorima o prekidu vatre između zaraćenih strana. Iste godine, britanski mediji pišu da je u parlamentu registrovan kao istraživač kod poslanika Henrya Bellingema, čoveka bliskog ministru odbrane Malcolmu Rifkindu. Godinu dana kasnije organizuje putovanje dvojice britanskih poslanika u Ženevu. Oni se tamo sastaju sa Karadžićem i Lordom Owenom. Putovanje će kasnije biti kritikovano. Poslanici nisu prijavili put u registar interesa. Ali tada, 1993. to je bio diplomatski gest. Ali nisu svi u Londonu bili oduševljeni njegovim vezama. Januara 1995. poslanik laburista Andrew McKinley u Donjem domu postavlja pitanje. Da li je državni sekretar za odbranu svestan da je njegov parlamentarni privatni sekretar, poštovani gospodin Bellingham, u registru prijavio da mu je gospodin John Kennedy istraživač, a John Kennedy je portparol nepriznate vlade bosanskih Srba i Radovana Karadžića u Londonu.
Jasno je, na prvi pogled, da postoji akutni sukob interesa. Pitanje je ostalo bez odgovora, ali ostaje zapisano. Kennedy se sve češće pojavljuje u Beogradu. Prisluškivani telefonski razgovori Slobodana Miloševića, koji će kasnije biti objavljeni u Hagu, otkriće da je srpski predsjednik o njemu govorio pohvalno. John Kennedy motive za svoje delovanje nalazit će u naklonosti prema srpskom narodu. Između ostalog, i zbog rodbinskih veza. Te veze mu, doduše, neće smetati da bude u sentimentalnoj sa princezom Lavinijom, ćerkom Andreja Karađorđevića, brata kralja Petra II. Govorilo se i o braku. Kennedy je tada već godinama bio na radaru. Pojedini mediji pisali su da ga prati MI6. Sumnjalo se da je kanal za finansiranje Torijevaca od strane Srba. Nikada ništa nije dokazano. Ali etiketa je ostala. A onda, 1995. godine, stiže hapšenje. Mediji pišu da je priveden pod sumnjom da je pokušao da uceni libijskog princa Idrisa, pretendenta na presto koji živi u londonskom egzilu. Policija ga ispituje, ali optužbe se odbacuju. Kennedy tvrdi da je sve podmetnuto i da iza svega stoji MI5, da je ceo slučaj smišljen da ga ocrne. Poznajem Idrisa gotovo 10 godina i naglašavam da Idris nikada nije tvrdio da sam ga ja ucenjivao. On je podneo žalbu protiv nekog drugog. Otkad sam ja bio ispitivan od strane policije povodom te žalbe, Idris, njegova žena, njegov sin, Lavinija i ja bili smo u Finskoj na odmoru zajedno. U intervju koji daje za Impress na pitanje o trgovini oružjem u Severnoj Africi odgovorit će sa dozom ironije. Nema govora o trgovini oružjem, naročito ne u Severnoj Africi. Da u tome ima ikakve istine, verovatno je da bi se o tome do ovog momenta znalo ili komentarisalo. Većina ljudi bi pokušala da utvrdi poreklo takvih tvrdnji pre nego što ih shvati ozbiljno. Da vam je rečeno da me je policija ispitivala pod sumnjom da sam grof Drakula, da li biste mi o tome postavljali ozbiljna pitanja? 1995. godine osniva sopstvenu PR kompaniju John Kennedy i saradnici, koja će biti aktivna samo 2 godine. Šta je bio predmet poslovanja i zbog čega je ugašena nije poznato. Godine 1996. Kennedy dobija odštetu od Laburističke partije. Oni su u predizbornoj kampanji tvrdili da je zadržao veze sa Karadžićem i da nije podoban za javnu funkciju. Na sudu povlače te tvrdnje. Njegov advokat tada je izjavio: gospodin Kennedy je u svakom trenutku postupao sa najboljim namerama i motivima, u skladu sa željama međunarodne zajednice, da se pronađe mirno rešenje sukoba. Zanimljiva rečenica, naročito ako se zna ko je sve u toj međunarodnoj zajednici 90-ih podržavao samo jednu stranu. Sud je doneo odluku i naložio Laburističkoj partiji da Kennedyu plati naknadu štete. Iznos je ostao tajna. Iste godine pokušat će da uđe u parlament kao kandidat konzervativaca. Neće uspeti. Sledi period kada Kennedy nestaje sa radara britanske štampe. Neki internet portali tvrdiće kasnije da je oko 2000. godine počeo da radi na uklanjanju dokumenata sa interneta, onih koji se tiču njegovog delovanja 90-ih. Nije uspeo u potpunosti, uvek nešto ostane, ali dovoljno da se postavi pitanje. Šta čovjek koji je proveo život gradeći svoj ugled želi da sakrije? Možda ništa. Možda sve. Kennedy se vraća tamo odakle su mu koreni, u Crnu Goru. 2005. princ Nikola Petrović, naslednik dinastije Petrović-Njegoš, na Cetinju ga imenuje za velikog kancelara ordena knjaza Danila I. Istu titulu koju je nosio njegov predak, general Anto Gvozdenović. Ceremonija je održana u plavom salonu Cetinskog kraljevskog dvorca, u narodu zvanom Biljarda. Orden je ustanovljen 1853. godine za junaštvo u borbi. Sada se dodeljuje u miru za zasluge koje nisu uvek jasne. Ubrzo, Kennedy ponovo postaje čovek od poverenja. Kada princ Nikola pregovara sa crnogorskom vladom o svojim imovinskim pravima, u ime dinastije nastupa John Gvozdenović Kennedy. Dogovoreno je da Petrović dobija mesečnu stipendiju od 6.000 eura. Premijer Milo Đukanović je naveo da je 2004. vlada Nikoli Petroviću ponudila kuću kralja Nikole u Njegušima kod Cetinja i zemljište koje je sastavni deo te parcele, kao i da koristi deo Plavog dvorca na Cetinju, u dogovoru sa Ministarstvom kulture Crne Gore. Automobil sa šoferom i sve drugo, što bi bilo primereno potomku dinastije Petrović, tokom njegovog boravka u Crnoj Gori. Samo nekoliko godina kasnije, Đukanović će biti, kako kaže, zatečen izjavom Nikole Petrovića Podgoričkim vijestima.
da Gvozdenović Kennedy nije imao mandat da vodi razgovore sa predstavnicima vlade. Iako je u maju obavestio vladu da je njegov zastupnik Gvozdenović Kennedy i da se razgovori privode kraju. Kennedy je opet u centru. Mada, niko nije siguran koga tačno predstavlja. Nakon što se u avgustu 2010. Gvozdenović u Londonu oženio Draganom Radosavljević, princ Nikola mu je oduzeo sva ovlašćenja. 2005. kada se vratio u Crnu Goru, Kennedy sa Johnom Jamesom osniva firmu Boca Fund Ltd. Registrovana je na Bahamima. Bavi se kupovinom i prodajom nekretnina u Crnoj Gori. Na sajtu kompanije piše da su prvi uočili potencijal crnogorskog tržišta nekretnina. I zaista jesu. Počinju sa planiranjem naselja sa 25 vila na brdu Kavač između Tivta i Kotora. Sea Breeze. Po ceni od 400.000 do €1.000.000 po vili. Predsjednica opštine Kotor, Preseca Vrpcu, Kennedy kaže: prva prodata vila je ona najskuplja, od €1.000.000. Ovdje sjediš na terasu i gledaš na golf teren, a malo desno na more ka Porto Montenegru. Glavni projekat je u Tivtu. Tamo, na nekadašnjim poljoprivrednim površinama, treba da nikne golf teren. I ne samo teren, čitav novi stari grad. Kennedyjeva kompanija najavljuje projekat Stari Tivat, grad sa zidinama, kamenim kućama, kakav se nije gradio vekovima. Investicija od €180 miliona. Golf sa 18 rupa, 1000 stanova za prodaju. Meštani će to odmah prozvati Disneylandom. Ali, ispostavit će se da je problem dublji od estetike. Zemlja na kojoj treba da se gradi nije u potpunosti državna. Lokalne porodice tvrde da je njihova, da im je eksproprisana po simboličnim cenama, da bi joj onda država promenila namenu iz poljoprivrednog u građevinsko zemljište. Jedna porodica, Živković, već je dobila presudu. Vraća im se 2700 kvadrata. Kennedyjeva kompanija optužuje državu da ih nije informisala o sporovima. U saopštenju navode: u momentu potpisivanja ugovora o zakupu iz spiska zemljišnih sporova bio je izostavljen značajan spor, koji je presudom Višeg suda rešen u korist bivšeg vlasnika. Država optužuje njih da ne ispunjavaju obaveze. Usledit će serija aneksa produžetaka rokova pregovora. Vlada traži garancije od €2,7 miliona. Kennedy traži da mu država reši imovinske sporove. Na kraju, 28. juna 2014. ugovor je raskinut. Ali Kennedy ne odustaje. On 2015. godine tuži državu Crnu Goru i Montepranzo za €2,5 miliona. Milion za uloženi novac, €1,5 za izgubljenu dobit. Sudski proces će trajati. Stari Tivat nikada neće biti izgrađen. 2013. godine, dok se pregovaralo o golf terenima, Kennedy se pojavljuje u drugoj ulozi. Ulozi sponzora. U Budvu dovodi čuvenog modnog kreatora Roberta Cavallia. Revija košta €300.000, od čega je opština Budva dala 35. Ali mediji primećuju nešto drugo. Cavalli se pojavljuje na Zavali, mestu koje je postalo sinonim za nelegalnu gradnju, korupciju i uništavanje prirode. Pored njega je naravno John Gvozdenović Kennedy. Jedan komentator će zapisati: John Gvozdenović Kennedy tipičan je primjer onih ljudi koji su se tokom rata i tranzicije dobro snašli. Nekako se uvek nađu na istaknutim pozicijama, kako u ratu, tako i u miru. Onomad je iznosio svetu istinu o ratu, a sada, s jednakim entuzijazmom, promoviše Crnu Goru i svoje nekretnine. Decembra 2017. ime Johna Gvozdenovića Kennedyja ponovo odzvanja, ovoga puta u Crnogorskoj skupštini. Poslanik Demokratskog fronta Nebojša Medojević optužuje evropskog izvestioca Charlesa Tanoka da je pod uticajem privatnih veza sa Kennedyjem i kaže: Tanok govori neistine. Optužujem ga da zbog privatnih veza sa Johnom Kennedyjem Gvozdenovićem ovdje iznosi neistine. Tanok traži izvinjenje. Medojević ne popušta. Kennedy se ni ovog puta ne pojavljuje, ali njegovo ime je i dalje tu, gde se lome politika i interesi. Dok se u Crnoj Gori vode sudski sporovi, 2019. Kennedy se ponovo pojavljuje u Britaniji. Ovog puta na listi Brexit stranke Nigela Faragea. Kandidat je za Evropski parlament. Tamošnji mediji odmah pokreću pitanje njegove prošlosti. Times podsjeća na saradnju s Karadžićem iz 90-ih. Kennedy uzvraća: vezu je prekinuo mnogo pre nego što je Karadžić optužen. I podsjeća da je sudski proces iz 96. već pokazao da su optužbe na njegov račun bile neutemeljene. Sve to zvuči poznato. Isti oni mediji koji su 90-ih bezrezervno podržavali jednu stranu u ratu, sada peru ruke od sopstvene istorije. Kennedy je za njih i dalje neprijatelj.
Ne zato što je širio neistine, već zato što je širio drugu istinu. Onu koja se nije slušala. Samo ta druga istina nije dobila dovoljno glasova. Na izborima je prošao neslavno. Evropski parlament ostao je van domašaja. Februara 2023. crnogorska vlada najavljuje novi pokušaj privatizacije Montepranza. Na prodaju će biti ponuđeno 75% akcija. U planu piše: cilj je da se kroz pronalaženje strateškog investitora obezbijede uslovi za iskorišćavanje resursa na izuzetno atraktivnoj lokaciji. Zemljište i dalje stoji prazno. Umesto golf terena, korov. Umesto starog tivta, tabla sa zarđalim najavama. A 270.000 kvadrata i dalje je sporno. Lokalne porodice i dalje čekaju pravdu. John Gvozdenović Kennedy danas ima 60 godina. I dalje se pojavljuje tamo gde se nešto gradi, prodaje ili pregovara. U kompaniji Boka Capital je partner i predsjednik upravnog odbora grupacije. Njegova priča nije priča o zločinu ni o herojstvu. To je priča o čoveku koji je razvio jednu veštinu. Da uvek bude na pravom mestu. 90-ih je bio u Londonu, pored Karadžića. 2000-ih je bio na Cetinju, pored Princa. A posle je bio u Tivtu, pored bagera koji nikad nisu počeli da kopaju. Šta je zapravo radio? Zastupao je, lobirao. Posredovao, gradio, gubio i tužio. Menjao je profesije kao što su drugi menjali odela. I uvek imao dobar odgovor. Kao onaj iz 96. kada su ga pitali za veze sa Karađorđevićima. To je jednostavno i prilično neuzbudljivo objašnjenje. Možda jeste, ali u svetu gde se istorija piše iz ugla pobednika ponekad je dovoljno samo preživeti i sačuvati prave adrese. A on ih je, čini se, sačuvao.